Pozdravljam predstavnike medija. Evo, danas smo u prilici da svečano potpišemo ugovore o podsticajima za zapošljavanje u privredi. Konkretno, radi se o stimulaciji zapošljavanja na teritoriju opštine Teslić. Po mom mišljenju, radi se o možda najvažnijoj odluci koju je Skupština opštine Teslić usvojila u zadnje 2,5 godine. I na završetku ovog prvog konkursa, evo, u prilici smo da krenemo u konačnu realizaciju. Radi se o ukupno 62 novozaposlena radnika u 3 privredna subjekta. Danas su ovdje sa nama predstavnici firme Škrebić Company i Zlata Pribinić. Ukupan broj radnika je 62 i to je, znači, kao što već znate iz ranijih naših pojavljivanja, 5000 konvertibilnih maraka po jednom novozaposlenom, uz sve one uslove koje treba da zadovolji i poslodavac, a i s druge strane i mi, odnosno opštinska uprava Teslić, odnosno budžet opštine Teslić. Radi se o ugovorima koje obavezuju, znači, i jednu i drugu stranu, i mislim da je to najbolji način stimulacije zapošljavanja u opštini Teslić, a također taj novac se na posredan način ponovo vraća u budžet i služi za dalja ulaganja. Evo, da vas i ja sve skupa pozdravim, pozdravljam načelnika i zahvaljujem se opštinskoj vlasti što je prvi puta na prostoru opštine Teslić našla razumijevanje za novo zapošljavanje, stimulisanje novog zapošljavanja. Kao što je načelnik rekao, smatram da su to najbolje uložena sredstva jer se najbrže ponovo vraćaju budžete, a pored toga zapošljavamo ljude koji su nezaposleni i rešavamo socijalne probleme opštine Teslić. Ja mogu u ime svoje firme da kažem da ova sredstva koja dobijemo od opštine neće otići u potrošnju, nek će dalje ići u razvoj firme. Reću da kolektiv sad zapošljava trenutno za ovu narednu platu, bit će na platnom spisku negdje oko 395 radnika. Od datuma raspisivanja ovog konkursa do današnjeg dana nismo zaposlili 50 radnika za koje smo konkursali, nego zaposlili 152 radnika. Znači, nije 5000 maraka po radnom mjestu, nego je 1600 radnika. Naravno, nismo konkursali za svih 100 radnih mjesta za koje je konkurs bio raspisan, jer smo očekivali i bili korektni da će i drugi kolektivi koristiti ta sredstva, da će biti mnogo više kandidata nego što je konkurs nudio. Znači, konkurs je raspisan za 100 novih radnih mjesta, a mi smo se, nažalost, prijavili samo za 65 ukupno. Znači, nije bilo privrednika koji su bili u stanju da prime nove radnike. Naravno, evo, posle ovog konkursa raspisan je novi, vidim da je sad više kandidata, znači da su ljudi malo smjelije ušli ovaj posao i sigurno je da je ovaj konkurs i ponašanje opštinske vlasti da će dati rezultate u narednom periodu. Ispred firme Zlata iz Privinića zahvaljujem se načelniku i njegovim saradnicima. Ovaj poticaj će nam dobro doći za zapošljavanje koje smo zaposlili i konkurisali smo za ovu godinu za još 5 radnika, pa koliko bude moglo da se dobije, dobro. Koliko ukupno zapošljavate radnika? Trenutno 15 radnika prijavljeno. Također mogu, evo, da kažem da je javni poziv za sredstva za zapošljavanje i stimulaciju zapošljavanja za ovu tekuću 2015. godinu zatvoren. Imamo 9 privrednih subjekata koji su aplicirali na konkurs za oko 190 i čini mi se 7 radnika, ali taj konkurs je u toku i kad se on bude završio pristupit ćemo naravno potpisivanju i tih novih ugovora. To je najbolji način, znači, da ono što je ključni problem i opštine Teslić, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, to je nezaposlenost, da stimulišemo onoliko koliko mi možemo na lokalnom nivou. Opština Teslić je jedna od malog broja opština koji stimulišu zapošljavanje, a po našim podacima 5000 konvertibilnih maraka po novozaposlenom je najveći iznos koji je jedna lokalna zajednica u Republici Srpskoj daje.